Brzo stečeno vođstvo otvorilo je put ubedljive pobede fudbalerima Loznice u zelenoj opremi. Već u 3. minutu Jovanović je bio začetnik akcije, Milutinović uspešan realizator. U 9. minutu isti akteri, ali Milutinović je šutirao preko gola. U 16. posle Jovanovićevog slobodnog udarca samo korner. Imali su i gosti idealnu priliku u 19. minutu kada je Jeftićev udarac zaustavio golman Krsmanović. U 29. 2:0. Ponovo su na sceni bili Jovanović i Milutinović. A u 45. minutu 3:0. Raspoloženi Milutinović dao je evro gol za oduševljenje prisutnih oko 600 gledalaca. U nastavku Lozničani nisu žurili jer nije bilo potrebe zbog stečene prednosti. Na obe strane nekoliko pokušaja iz daleka i to je sve do 89. minuta kada je Tadić postavio konačnih 4:0. Loznica je igrala dobro, sigurno, onoliko koliko je bilo potrebno da bude uverljiva, koliko to rezultat i potvrđuje. Posebno je kontrolisala sredinu terena gde se utakmice dobijaju i gube.